Ono što mi obezbjeđujemo jeste oprema, materijal i namještaj za opremu, dakle informacijone tehnologije u vrijednosti od 100.000 USD. Naša, dakle država, naša ambasada je ranije učestvovala u obezbjeđenju velike količine pomoći za modernizaciju bolnica u Bosni i Hercegovini. Isto tako, ovo je jedan naš skroman doprinos koji smo mi dali nekim kantonima u BiH. Ovo je sada po prvi put da mi učestvujemo sa našim skromnim doprinosom u Unsko-sanskom kantonu. Što se tiče, dakle, turizma u Unsko-sanskom kantonu, mi ovdje zaista želimo da u kontinuitetu pomažemo. Ono što je jako važno za Unsko-sanski kanton jeste to da u Unsko-sanskom kantonu postoji mnogo veoma atraktivnih turističkih mjesta koja su za posjetiti i za razvoj turizma. Ono što je jako važno je da mnogo turista u stvari dolazi i ono što bih ja želio jeste da napravimo mogućim da što više Koreanaca sazna za turističke ljepote Unsko-sanskog kantona i da samim tim dođe. Ono što ja planiram jeste da u bližoj budućnosti ja sam dođem da posjetim neke od ovih jako atraktivnih turističkih mjesta kako bih onda sam mogao da se uvjerim i svakako kako bih mogao dalje u budućnosti da radim na tome, na samoj promociji turističkih mjesta u Unsko-sanskom kantonu i u tom smislu i na taj način da što više koreanskih turista dovedem u Unsko-sanski kanton. A isto tako, ono što želim da naglasim jeste da od 1. septembra uveden direktan let između Koreje i Hrvatske. Tako da sam siguran da samom uspostavom direktnog leta sve više Koreanaca će dolaziti u ovaj region, dakle dolazit će u Hrvatsku, naravno samim tim i u Bosnu i Hercegovinu, upravo u turističke svrhe. Današnja posjeta njegove ekscelencije iz Republike Koreje svakako je u smislu uključivanja vrijedne donacije našem obrazovnom sistemu, koja je nekako 100.000 dolara. Ona se odnosi na više škola u smislu poboljšavanja naučno-nastavnog procesa i to je jedan od projekata koji danas ćemo, i odnosno on je već skoro realiziran. A ono što smo mi razgovarali jeste nastavak naše saradnje, ali meni posebno značajno ovaj dio u polju turizma. Vi znate da mi imamo ljepote, da imamo prirodne resurse, da djelomično im koristimo i da općenito građani širom svijeta nisu baš upoznati sa ljepotama Unsko-sanskog kantona. A Nacionalni park Una je naša šansa. Nacionalni park Una, pogotovo blizina Nacionalnog parka Plitvica, uvezivanje ta značajna i lijepa nacionalna parka, u biti nama daje šansu da imamo svakako posjećeni naš zemljeni kanton. Radi se o projektu, znači, u visini od 100.000 američkih dolara, znači obučene su 4 škole, znači srednje stručne škole. To su škole iz Kladuše, Cazima, Bihaća i Ključa. Znači, već sad imamo po protokolu, znači tamo će biti direktor gdje će biti uručena donacija i koja će im u svakom slučaju izuzetno poboljšati, znači, nastavni proces. Jer znamo, nama je poznato da je Republika Koreja daleko, daleko odskočila, znači, u informacijskim tehnologijama od nas.